Jednogodišnjoj Lani Jovanović dijagnostifikovana je spinalna mišićna atrofija tip 1 koji je najteži oblik ove bolesti. Lek koji može da joj omogući izlečenje košta 2 miliona i 100 hiljada dolara. Do sada je za Lanino lečenje prikupljeno više od milion dolara zahvaljujući brojnim humanim građanima i organizacijama koji su se angažovali na razne načine da pomognu devojčici. Među njima je i opšta bolnica sa porodilištem Gea koja će naredne nedelje sav prikupljen novac proslediti za Lanino lečenje. Sav prihod od pregleda će biti uplaćen na račun jednogodišnje devojčice Lane Jovanović. Ova vrsta akcije važi za sve preglede koje se mogu obaviti u opštoj bolnici sa porodilištem Gea. Gea se nalazi na Telepu u ulici Laze Lazarevića na broju 28. U ovoj bolnici poručuju da će i u narednom periodu organizovati slične akcije.